Dobroveče, pratite informativnu emisiju Kroz grad. Ja sam Marijana Tolimira, ovo su vesti dana. Broj požara na otvorenom duplo veći nego ranije. U Subotici je otvoren prvi muzej porcelana. Na tradicionalnoj kotlićijadi u gerontološkom klubu Kertvaroš varjač krstilo 16 timova. Pripadnici vatrogasno-spasilačkog bataljona Subotica ove godine imali su pune ruke posla. Do danas su se odazvali na ukupno 726 intervencija, što je mnogo više u odnosu na prethodnu, a najviše poziva bilo je zbog gašenja požara na otvorenom. Subotički vatrogasci ovih dana obeležavaju godišnjicu osnivanja sektora za vanredne situacije u našem gradu, u okviru koga su organizovali taktičko-tehnički zbor, na kom su Subotičanima prikazali svoja vozila i deo opreme. Prikaz vatrogasnih vozila i opreme koju koriste tokom gašenja požara najzanimljiviji je bio najmlađima. Vrtićka deca i subotičkih preškolskih ustanova vatrogasce zamišljaju kao jake ljude koji gase vatru i čiji posao nije mnogo opasan. Da imaju merdevine. A zašto imaju merdevine? Da bi se mogli popeti. Da vatrogasci mogu da gase požare i da mogu da ulaze u vatru. Oni gase požar. Kako oni gase požar? Pa imaju jedno cevo. Dok su tokom cijele prošle godine zabeležene 753 intervencije za manje od 10 mjeseci ove godine, skoro smo se približili toj cifri. Do danas ih je bilo 726, a najviše posla bilo je u martu, junu, julu i augustu, kada je broj požara na otvorenom bio duplo veći od uobičajenog. Da i u zimskim mjesecima ne bi imali povećani obim posla, vatrogasci i spasioci apeluju na građane da oprezno lože. Molimo građane da obrate pažnju na svoja grejna tela, znači s obzirom na koji način se greju, da li je to električna grejalica, termopeć, centralno grejanje ili peći unutra, moraju pre svega da pregledaju znači, ta svoja grejna tela, znači dimnjake, da vode račun o njima, da ih očiste i u toku loženja moraju da stalno drže pod kontrolom to ložište, to mesto, nakon čišćenja recimo peće za centralno grejanje, da obrate pažnju gdje odlažu pepeo, jer veoma velik broj požara imamo također i u toku zimskog perioda. Prosječno otprilike 70 intervencija. Sektor za vanredne situacije u Subotici osnovan je 17. septembra 2009. godine, a tokom cijele nedelje organizovan je niz aktivnosti usmeren pre svega na najmlađe. Tokom cijele nedelje se vrše edukacija dece u školskim i preškolskim ustanovama, to je takozvana akcija Vatrogasac u školi koja ide. Inače, tokom cele godine naša vatrogasno-spasilačka jedinica se bavi sa takvom jednom aktivnošću gdje se vrši edukacija najmlađe dece kako da se ponašaju u situacijama koje mogu da ugroze njihove živote, počevši od požara, poplava, tehničko-tehnoloških udesa i drugih opasnosti koje ugrožavaju materijalna dobra i živote ljudi. Povećani broj intervencija tokom godine uslovio je potrebu za angažovanjem područnih jedinica i dobrovoljnih vatrogasnih društava, koji su tokom leta učestvovali na gašenju velikih požara na otvorenom. U Subotici je otvoren prvi muzej porcelana u kom će posetioci moći da vide veoma vrednu postavku koju su članovi udruženja građana Muzej porcelana iz naših kuća skupljali više od 5 godina. Više od 2000 izuzetno vrednih ručno oslikanih predmeta od porcelana koji su se na ovim prostorima koristili tokom 2 veka dobilo je svoje mesto u prvom muzeju porcelana u Subotici. Reč je o privatnoj inicijativi Udruženja građana i porodice Slavić, a kako poručuje Nikola Slavić, ovo je temelj i prvi korak ka daljem proširenju kolekcije. On se nada da će muzej postati ponos grada i države, te da će osim edukativnosti aktivne uloge kod najmlađih imati značaj i u turizmu. Onome što je u tradiciji ljudi sa ovih prostora i pa verujte, mene ovako kao čovjeka na neki način i čudi da već nije nešto slično otvoreno obzirom na tradiciju, obzirom na prisutnost u našim životima ovog porcelana. Zato mislim da je ovo potrebno našem gradu i mislim da je Subotica pravo mjesto
za jednu ovakvu, pa ne mogu da kažem instituciju, ni ustanovu, ali za jedan ovakav muzej. Svečanom otvaranju muzeja porcelana prisustvovao je i gradonačelnik Stevan Bakić, koji je istakao da veruje da će jedno ovakvo mesto koristiti gradu i u svrhi obrazovanja kao i u turizmu. Nadam se da će građani Subotice i svi koji budu obilazili ovaj muzej upoznati tu istoriju ovih predmeta. Čestitam osnivaču na otvaranju jednog ovakvog objekta sa puno entuzijazma su oni to uradili i želim im da do kraja sprovedu svoju misiju vrednu za jedan ovakav prostor. Muzej porcelana nalazi se u ulici Matije Korvina, broj 11. Vrata za posetioce otvorit će sutra. Ulaz za učenike bit će besplatan. Pravni okvir za sticanje statusa kupac-proizvođač električne energije kompletiran je u februaru ove godine i do tada je oko 200 domaćinstava i oko 20 privrednika steklo status. U regionalnoj privrednoj komori organizovana je radionica posvećena upravo ovoj temi, na kojoj su zainteresovani od stručnjaka mogli da saznaju sve o proceduri, ali i finansijskoj strani proizvodnje sopstvene električne energije. Zakon o obnovljivim izvorima energije usvojen je prošle godine, ali je tek pre nekoliko meseci stvorena mogućnost za sticanje statusa kupac-proizvođač električne energije. Do tada je izgrađeno preko 200 elektrana koje su priključene na mrežu i sada rade. Ipak, stručnjaci ocenjuju da je ta cifra za sada još uvek mala. Mali je to broj da bi se energetski efekti za celo društvo i državu već osetili, ali taj trend je dobar, dobro je što to postoji. E sad, šta su prepreke? Pa prepreke su pre svega u pravnom i regulatornom delu i odnose se baš na privredu. Znači, malo je bolja situacija za domaćinstva, mada i tamo ima prepreka. Smatra se da je okvirno vreme povratka investicije u postrojenje za proizvodnju električne energije od 9 do 10 godina. Dakle, to su dobre investicije već po sadašnjem nivou cena energije i opreme, a prema trendovima kretanja cena u Evropi električne energije, za očekivati je da će to postajati sve važnija i sve isplativija investicija. Sticanje statusa kupac-proizvođač je od velikog značaja za celo društvo jer doprinosi smanjenju potrebe za uvoženjem električne energije, doprinosi racionalizaciji troškova i povećava energetsku efikasnost. Učesnici predavanja također su mogli da saznaju više o proceduri i dokumentima koji su im potrebni, kao i da čuju primere financijske analize i rizike. Na kraju ćemo sve to sumirati sa jednim rezimeom prepreka i barijera u pravnom okviru koji još uvek postoje i koje po našem mišljenju treba otkloniti, kako unaprediti taj pravni okvir da bi što više preduzeća, kasnije možemo da kažemo i fizičkih lica, ali u ovom trenutku pričamo za pravna lica, da bi što više njih prošlo tu proceduru uspešno, instaliralo svoje kapacitete i počelo proizvodnju električne energije za sopstvene potrebe. Radionica na temu proizvodnja električne energije iz obnovljivih izvora energije za sopstvene potrebe organizovana je u okviru USAID projekta Serbia Better Energy, koji realizuju Privredna komora Srbije i Hemonix uz podršku Ministarstva rudarstva i energetike. Održana je tradicionalna kutlićijada u gerontološkom klubu Kertvaroš. Ove godine učestvovalo je 16 ekipa, odnosno oko 100 učesnika. Kao i svake godine, ekipe su bile dobro pripremljene, a svaka od njih imala je svoj sastojak ili trik za spremanje najukusnijeg kotlića. Ovom prilikom učesnici ekipa Mara i drugari, Baćala i 4+1 podelili su sa nama svoje savete za dobro kuvanje. Ja sam Zora Borak iz Novog Žetnika, ekipa nam se zove 4+1, pošto su 4 dame i 1 gospodin. Više puta smo do sada učestvovali, prošli put smo osvojili drugo mesto. A što se tiče gulaša, nema tu nekih velikih tajni. Kuva se sa ljubavlju i postoji jedan mali tajni. Začin. Naša ekipa zove Baćala, a učestvujemo od kako je počelo. Inače smo iz Bajmoka i šta bi bilo, nema tu tajni. To je jednostavno, treba luk,
meso dobro, paprika dobro i vegeta i to je sve. I ništa više, tu nema tajne. I pregača dobra, evo vidim. I pregača dobro, da. Učestvujem ja jako dugo, već učestvujem u takmičenjima, ovde sad prvi put. I drago mi je što sam pozvana. Tako da, donela sam dosta prvi, drugi, treći nagrada. Daš baš. I šta bi bio neki vaš savjet? Za dobar kotlić. Pa, dobro vreme, dobra volja, dobro društvo. Lokalna samouprava nastavit će da pruža podršku gerontološkom centru kao i klubovima, rekao je član gradskog veća zadužen za oblast socijalne zaštite i zdravstva Ilija Đukanović. Ova manifestacija dobar je primer kako klubovi treba da funkcionišu, ističe Đukanović. Grad Subotica svake godine opredeli sredstva za rad ustanova socijalne zaštite. U ovoj godini za rad i funkcionisanje gerontološkog centra i gerontoloških klubova opredelili smo 60 miliona dinara. Funkcioniše i radi 10 gerontoloških klubova. Sve manifestacije koje se organizuju u okviru gerontoloških klubova su značajne za nas i za grad, za društvenu zajednicu. Današnja kotlićijada jeste primer jedne dobre prakse kako treba da se radi u gerontološkim klubovima. U Vojvodini ima preko 1800 manifestacija i vikend pred nama bogat je programima koji se održavaju, rekao je pokrajinski sekretar za privredu i turizam Nenad Ivanišević i dodao da je Subotica grad koji prepoznaje turističko-privredni značaj ovakvih dešavanja. Nema velikih i malih manifestacija, nema razlike između egzita, zavičajnih dana, izložbe pasa u Kaću i kotlićijade u Kertvarošu. Dakle, delimo manifestacije prema manifestacijama na koje ljudi dolaze i na koje ljudi ne dolaze. Ja sam presretan što u Vojvodini ima preko 1100 manifestacija na koje ljudi dolaze. Ceo vikend pred nama je pun manifestacija, dakle imat ćemo i u Somboru, i u Svetozaru Miletiću, i u Novom Sadu, pa na Čeneju ćemo eto, lansirati i rakete. U ponedeljak ćemo na Paliću imati manifestaciju Jaka žena, koja je opet jako važna s obzirom na promociju ženskog preduzetništva. Dakle, naša ideja kao sekretarijata jeste da podržimo što veći broj manifestacija, deo finansijski, deo i samim prisustvom ovde. Ovo je sedma po redu kotlićijada. Dani pčelarstva 25. po redu održat će se predstojećeg vikenda od 23. do 25. septembra ispred gradske kuće. Manifestaciju organizuju Udruženje pčelara Pčela, a sam događaj podržavaju grad Subotica i Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo. Šaroliki i bogat program očekuje sve posetioce, predavanja, prodajna izložba kao i kulturno-umetnički program. Petak je obično jedan prodajni dan kada se postavljaju tezge, postavljaju se štandovi, bina i tako dalje. To je u prepodnevne časove. Nakon toga u popodne ide obično obilazak neke dece iz nekih škola, druženje među pčelarima, a tradicionalno svake večeri petkom organizujem neko predavanje ili neku zanimljivost. Da li to ne bilo kada smo prikazivali filmove, kada smo imali razne goste, organizujem neke specijalne večeri. Ove godine organizujem predavanje dr. Biljana Stamenković iz Beograda, će nam održati predavanje povodom toga. I imat ćemo neki mali jubilej, prikazivat ćemo neke filmove koji su neki pčelari nekada davno to radili i snimali. Subota je dan kada je otvaranje naše izložbe. Ono što bih želao da istaknem, mi ćemo tu u Vezbili u gradske kuće organizati jednu izložbu povodom svih ovih godina koje su protekle i u sećanje na pokojnog našeg pčelara Edila Denača, koji je imao svoj neki muzej i tako dalje. U saradnji sa gradskim muzejem izložit ćemo neke eksponate, izložit ćemo neke fotografije iz perioda kada su naši pčelari negde bili aktivni, nešto su uradili, ono što se moglo spasiti iz neke arhive pa da nešto prikažemo i našim građanima. Znači imamo tu izložbu, u petak imamo predavanje, u subotu imamo izložbu, vezanu tematsku izložbu za pčelarstvo i naravno imamo sajam. Na osnovu javnog poziva za dodelu bespovratnih sredstava građanima za energetsku sanaciju porodičnih kuća i stanova na teritoriji grada Subotice za 2022. godinu, Komisija za realizaciju i nadzor nad izvršenjem mera energetske efikasnosti donela je preliminarnu listu. Ukupno je konkurisalo 644 osoba, 80 je odbijeno sa obrazloženjem neuredne ili neblagovremene prijave, 440 je odbijenih,
dok su se 204 osobe uzimajući princip bodovanja našle iznad crte. Rok za žalbe na preliminarnu listu je 8 dana, nakon čega se pravi revidirana preliminarna lista. Na osnovu koje komisija izlazi na teren i proverava ispravnost prijava na osnovu predate dokumentacije. Rok za rad komisije do 2 radne nedelje, zatim će biti objavljena konačna rang lista, nakon čega teče novi žalbeni rok od 8 dana. Zaključivanje ugovora se može očekivati u drugoj polovini oktobra meseca. A zainteresovana fizička i pravna lica od danas mogu da se prijave za e-licitaciju vozila koju Carinarnica Subotica organizuje u sredu 28. septembra od 10 do 14 časova. Na javnoj prodaji će biti ukupno 10 putničkih automobila čije je razgledanje zakazano za četvrtak 22. septembar od 11 do 12 časova na lokaciji terminal Subotica Birkovački put broj 11. Rok za prijavljivanje i uplatu kaucije 25. septembar do ponoći. Detaljne informacije o opštim uslovima učešća i korisničko uputstvo dostupni su kako u samoj aplikaciji, tako i na sajtu Uprave Carina u rubrici Objašnjenja. A zbog radova na mreži u četvrtak od 8.30 do 14.30 struje neće biti na Senćanskom putu Aleksandrovi Salaši, od broja 92 do broja 287, Petanovo u okolini od 8.40 do 11.40, u Lovre Bračuljevića broj 49, od 8.45 do 10.45 u Blaška Rajića, stambene zgrade broj 5, Prvomajska, brojevi 101 i 103, Braći Radić, stambene zgrade broj 120, od 11.15 do 13.15 u Pazinskoj zgrade broj 9, 11 i 13, od 8 do 13 časova u Velikom Radonovcu, ulicama Peščarina sa okolinom, Venac Bratstva i Jedinstvo od Vrtne prema Šumi, Voćarska, Breskvina, Temerinska, Martonoška, Zelena, Veljka Petrovića, Beli Golub, Vrtna, Rumenačka, Zmajevačka, Poljska, Kestonova, Muškatla, Crvenih Ruža, Livacka od Belog Goluba prema Šumi. Od 11 do 12 časova ulicama Muškatla i delovima Livacke i Peščarine u okolini, od 9 do 12 časova u Bajmok ulicama Matije Gubca, Miloš Obilića, Marka Kraljevića, Kačićeva, Vojvođanska, Braće Radić, Štrosmajerova, Somborski put sa okolinom, Stanišićka, Žabnjak, kraj Petefi Šandora, Pavela Miškina, Devetanova, Kaćmarski red, Obalska, Gajeva, Balkanska, Istarska, Cara Lazara, Petra Drapšina, Frankopanska i Orlovska. Zbog sanacije kvara na vodovodnoj mreži sutra će doći do prekida u vodosnabdevanju od 8 do 17 časova u ulici Lasla Sekereša na delu od Kozaračke do Virovitičke i u ulici Zrinskog i Frankopana na delu od Lasla Sekereša do Praške. U slučaju potrebe zona obustave vodosnabdevanja će biti proširena i na okolne ulice, najavljeno je iz javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. Nakon završetka radova moguće je prolazno zamućenje vode. U sredu 26. septembra počinje jesenja akcija odvoženja kabastog otpada iz domaćinstava javnog komunalnog preduzeća Čistoća i Zelenilo. Akcija će otpočeti u prigradskim mesnim zajednicama. Prva na redu je Bačko Dušanovo. Kontejneri će biti postavljeni do 8 časova ujutru, a praznit će se između 12 i 14 i 17 i 19 časova. Stigli smo i do vremenske prognoze. Meteorolozi za 22. dan septembra najavljuju sunčane intervale i promenljivu oblačnost uz moguću kratkotrajnu kišu. Duvać je slab do umeren severni vetar, a pritisak će biti iznad normale. Minimalna temperatura 5, a maksimalna oko 15 stepeni. Očekivana biometeorološka situacija će biti relativno povoljna za većinu hroničnih bolesnika, uz umerene aktivnosti tokom dana i slojevito odevanje. Izvesna opreznost se savetuje osobama sa srčanim tegobama, kao i tokom jutra osobama sa respiratornim tegobama. Moguće su meteoropatske reakcije u blažoj formi u vidu glavobolje i zamaranja. Još jednom podsjećanje na vesti dana. Broj požara na otvorenom duplo veći nego ranije.
U Subotici je otvoren prvi muzej porcelana. Na tradicionalnoj kotlićijadi u gerontološkom klubu Kertvaroš Varjače krstilo 16 timova. Hvala što ste i ovo veče bili uz nas. Ostanite uz program Televizije Subotica.